Pa riječ je o nečemu što se zapravo postavlja pitanje tko je mogao smisliti takav jedan upad. Ne samo u mirovinski sustav, nego i sustav plaća. Ono što nitko do sada još nije spomenuo, to će poslodavcima napraviti veliki problem, jer će se kompletno morati mijenjati softver. Upadi, dakle, sa apsolutnim iznosima u sustave plaća, unose dodatni kaos. Dakle, to je potpuno neočekivano i neobjašnjivo posezanje u jedan sustav koji se definitivno kvari u svom, jednom od svojih temeljnih načela. Naime, mirovinski sustav počeva na dva načela. Na načelu uzajamnosti i načelu solidarnosti. Uzajamnost znači da uplaćujete i svojim uplatama, visinom i dužinom tih uplata određujete svoju buduću mirovinu. Ovo znači potpunu devastaciju takvog sustava. Mirovinski sustav na ovaj način, prvi mirovinski stup, postaje potpuno, kako bih rekao, lišen tog važnog načela i cijeli mirovinski sustav se zapravo polako pretvara u sustav socijalne pomoći koji možemo očekivati oni koji su sada zaposleni. Dakle, to koliko si uplaćivao, zašto si uplaćivao, koliko dugo, koliki iznos se to neće utjecati na visinu mirovina. Kad još vidimo da se atakira i na drugi mirovinski stup, onda to govori o vrlo opasnim tendencijama. Postavlja se pitanje što će biti za 5 godina sa ovim iznosima. Pojavit će se zahtjevi da se recimo indeksira taj iznos tih 300 eura, jer oni neće vrijediti isto kao što sada vrijede za 4 ili 5 godina. Kad se jedno takvo pravo uvede, ono se teško može kasnije isključiti. Sustav je definitivno pokvaren, da tako kažem, razmontiran i to je dalekosežna negativna posljedica za cijeli sustav. I da ne kažem da je riječ o velikoj nepravdi. Ispada da svi oni bogataši, pod navodnicima u Hrvatskoj, koji imaju 10.000 kuna, odnosno 1.300 eura plaće, da su potpuno lišeni bilo kakve intervencije države u njihovu korist. Dakle, nepravedno, u svakom pogledu, štetno, neodrživo dugoročno i ne donosi zapravo nikakve benefite niti na kraće, niti na duže vrijeme. Tih 30-40 eura za one sa najnižim mirovinama, s najnižim plaćama, se moglo rješavati na drugi način. Pa prvo treba reći načelno da je zapravo riječ o demonstraciji političke sile, da se ponudi model koji je skrojen u kuhinji u obiteljskom okruženju i da se takav sustav pretpostavi onome što bi jedino bilo logično, da se zakoni koji imaju ovako veliki utjecaj i važnost na demokratsku strukturu zemlje, da ih sačini i prezentira javnosti struka, da se o tim prijedlozima povede najšira moguća rasprava, to je potpuno na ovaj način isključeno. Dakle, HDZ je ponudio jedan model u kojem ništa nije rekao, niti jedne riječi, zašto se inzistira na 10 izbornih jedinica, zašto se inzistira da to bude 14 zastupnika i zakonito proizvede ovakav Frankenstein sustav u kojem imate izbornu jedinicu od Novske Rajića do Novalje na Pagu ili ne znam gore Mrkoplja i tako dalje, pola Hrvatske imate sad u jednoj izbornoj jedinici. Dakle, to je sustav koji je samo djelomično i samo jedan od zahtjeva koji je Ustavni sud postavio, to znači da se ujednači broj, ispoštovao, sve drugo nije. Dakle, nema nikakve logike, niti je poštivana teritorijalna, niti su poštivani interesi ljudi, građana
koji će na ovakav način morati birati svoje zastupnike u Hrvatski sabor. Loš prijedlog, loša ideja, ničim obrazložena, riječ je o samovolji HDZ-a koji očigledno na taj način misli da sebi povećava šansu da ušićari jedan ili dva mandata na račun toga Đerimandringa.